Holandija se priprema za mogući sukob sa Rusijom. Prvi put posle više od 30 godina vojska uvežbava rad logora za ratne zarobljenike. Na vojnom poligonu Marnehuizen u toku su testiranja objekta koji bi u slučaju rata mogao da primi do 2000 zarobljenika. Kamp će biti pod stalnim nadzorom kamera sa sistemima za prepoznavanje lica, zvučnih senzora i dronova koji šalju snimke u realnom vremenu. Prema planovima holandske vojske, zarobljenici bi bili smešteni u barake sa po 20 ljudi uz pristup trpezariji, sanitarnim objektima i medicinskoj njezi. Vojni zvaničnici naglašavaju da uslovi smeštaja moraju biti u skladu sa međunarodnim standardima i na nivou onih koje imaju holandski vojnici. Informacija o projektu izazvala je brojne reakcije na društvenim mrežama, gde su se pojavili i satirični komentari na račun budućih uslova u kampu, uz tvrdnje da bi pojedini vojnici radije završili u takvom smeštaju nego na prvoj liniji fronta.